Međunarodna turneja Dunavom TID regata 2020. u subotu 8. avgusta stigla je i u Veliko Gradište. Ove godine na regati učestvovalo je samo 16 veslača, a najveći broj njih bio je iz Njemačke. Na Solani šarenilo šatora sa obeležjima različitih zastava privuklo je pažnju prolaznika. Za sve učesnike bila je organizovana večera. Najveća i najduža rečna regata na svetu traje 75 dana i za to vreme preveslo se preko 2450 km rekom Dunav. Regata je veoma popularna u svetu i pored učesnika iz podunavskih zemalja ima ih i sa drugih kontinenata. Svake godine, posljednjeg vikenda juna, regata kreće iz nemačkog grada Ingolštada, a završava se početkom septembra u luci Sveti Đorđe u Rumuniji na obali Crnog mora. Ove godine zbog epidemije izazvane virusom COVID-19, Dunavska TID regata organizovana je sa manjim brojem učesnika. Organizator TID-a kroz Srbiju je Kajaški savez Srbije.